pružuje fizioterapeut Petru Srečko, doktor Petrović Ljubiša, komesar bezbjednosti, Stanišić Miloš. A danas je primjer prvi pomoćnik u Jagoran Ozak i glavni studija današnjeg studija Goran Ljubiša. Pospača suđenja, Vasiljev i Dragan Doboj. Thank you.
Spazio voi da qui un pistolo. Tutti si vanno per picca!
Thank you.
Thank you.
organiza isso? Vai, tudo isso é crédito, se eu ganho você. Pode subir, pode destruir. Vai,
Španoviću, što će tigrat kapsnije? Njenjaj ga jebo, ko će nema nigdje. Njenjaj ga jebo, to! Nema ga nigdje. Golerina ovdje, golerina, golerina. Sad je
bi tu i primio ga. Ajde! Druga! Druga! Yeah.
primi je sad. Sam, Petro. Pa priđi, Rulan, jebovo ti. Tako da ovo pritisno je. Thank you.
To zna svi ti razvaljuje druž. Razvalj. I to ti štrasni je tu, jel? Če spremi je kutvo novo ligo. Srema, nemoj mi ti sarajski. Ne znam, majte, nemam pojma. Thank you.
je tablo, stvarno. Gdje mu je tablo? Sviraj, kaj! To si davno trebalo, jebe! Pero je moj drug, nemoj. Sime, zasluži ti. Dano, ne cijene duplo mjesto, čini se sa strani. Ne, to nije jasno. Jer ovdje se ne pozivljaju. Da. Da. Četvorku, dobar, ja davno promijenio. Hvala.
Pa prilazi i bola, vidi. Kako je novo? Zovete trenerova. Jedan je Blagoje. Jedan. Kaže, pa ti danas podotakne za tvorču, kaže, pa onda ne može doći prevo. Došao sam. Thank you.
studirao. Ajmo, samo je digni. Ajde! Ajde! Što pucao jebe? Ti smuća mi da! A jebi se on. On dodaje jebo sanja. Pa ne smije pucao. A, jel ga je da ne smije? Pa ne smije. Ne smije on pucao. Pa jebe ovo. Nikada da. Pa opali pa šta bude. Gdje je? Lago je ne zna gdje se nalazi. Što je mlado igra? Ljeva. Kako Bađi pade zvuk? A? Bađi ima elegantan pad. On uviš kako? Thank you.
Thank you.
Idi djelno, pa šta bude, jebo. Contra.
Thank you.
tako, ajmo, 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 igrajte slobodno. Hajde, bađi, igra! Tako. Ajmo! Ajmo! Ajmo, Želma! Thank you.
koji pa da izađe. Halo bre, karton mu daj, gdje izlazi? Tamo mu je bliže, magara čoravi! Koja mi bre, gdje ti izlazi, hej! Pa ništa, opće će sve tijeli. Gdje će ti bre, jebe vas, ustaja! Gdje je morao iza, gdje? Budite grata do kraja, bro! I karton nije dobio jebe vas, s ostrane! Uđi! Ej, šta pomaći? Žiđe mu malo, bro. O, Bože! Pa imali ga, imali! Da, sad odnica, ali ja... 5 minuta. Sviraj više, ajde! Gleda, pa jebo, pa šta je ovo, bram? Pa sviraj! Thank you.
Thank you.
Sad našut! Da, druga se. Da, što ima? Hajmo još, puca! Penal! U ruku ga udarla! U ruku ga udarla! Šta je treba uraditi? Pa penal, čisti u ruku! Odbranio je ruku! To sudija majstore! Ćao.